Unutrašnje kontrole MUP-a početkom naredne sedmice, kako nezvanično saznajemo, dostavit će direktoru policije i ministru unutrašnjih poslova izveštaj o istragama protiv pojedinih pripadnika žandarmerije iz Niša, među kojima je i Dragan Dikić, brat komandanta te specijalne jedinice Bratislava Dikića. Nezavisni policijski sindikat Srbije u međuvremenu je pozvao prvog potpredsednika vlade Aleksandra Vučića da se svojim autoritetom založi da se ispitaju sve aktuelne afere u policiji, a posebno povezanost čelnih ljudi MUP-a sa organizovanim kriminalnim grupama i korupcijom. Ida Maričić. U kabinetu direktora policije najavljuju da će se Milorad Veljović obratiti javnosti čim istraga bude završena. Policijski analitičar Boža Spasić poručuje da sve treba detaljno istražiti kako situacija ne bi izmakla kontroli. U ovoj zemlji postoji inače dosta podataka o tome da pojedini policijski komandanti često puta štite svoju braću i slučaj recimo pokojnog Radovana Stojčića Bađe. U svakom slučaju je neophodno da se to sve do posljednje tačke istraži i razjasni. Ja ne znam u ovom trenutku da li naša policija, odnosno njena unutrašnja kontrola, s obzirom na prijetnje koje prima od nedefinisanih za sad ljudi, da li je ona sposobna za sve to, ali za toga mora da stane i vlada i ministar lično i da se taj slučaj u potpunosti